Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Sezona godišnjih odmora je počela, a s obzirom da se naša zemlja nalazi na tranzitnom putu, pojačanom intenzitetu saobraćaja doprinosi veći broj stranih državljana koji prolazi kroz našu zemlju. Najopterećeniji su autoputevi, ali i putevi koji vode ka Crnoj Gori, kao i ka Bosni i Hercegovini. Građevinska sezona koja je u toku donosi sve više radova na putevima, a iz javnog preduzeća Putevi Srbije savjetuju opreznu vožnju na tim deonicama. Danas i sutra od 7 do 18 časova zbog radova na redovnom održavanju kolovozne konstrukcije na deonici Petlja Pećinci, Petlja Šimanovci u smeru ka Beogradu za saobraćaj će biti zatvorena vozna i zaustavna traka, a saobraćaj će se odvijati preticajno. U zoni Petlje Ruma zbog radova u razdelnom pojasu saobraćaj će se u smeru Beograd-Šid odvijati voznom trakom do kraja juna. Podsećamo i na aktuelnu obustavu saobraćaja zbog radova na regionalnom putu Brežđe-Divčibare, zbog čega se koristi obilazni put koji vodi preko Valjeva i Kaone. Na prevoju Rudnik, na deonici u Grinovci, Bućin grob, vozila se na izmenično propuštaju, dok je saobraćaj obustavljen na deonici u Grinovci Šilopaj, a alternativni putni pravac vodi preko Gornjeg Milanovca. U toku su i radovi na sanaciji puta između Vršca i Straže, trajeće do kraja jula, a vozila se na izmenično propuštaju uz semaforsku signalizaciju. Prema podacima Uprave granične policije, trenutno nema zadržavanja na putničkim terminalima naših graničnih prelaza. Povremeno dolazi do nešto dužeg čekanja putničkih vozila prilikom izlaska iz zemlje ka Bugarskoj, Bosni i Severnoj Makedoniji, kao i na ulazu u zemlju iz pravca Mađarske. Na teretnim terminalima povremeno dolazi do nešto dužih zadržavanja na izlazu iz zemlje ka Hrvatskoj i Mađarskoj. Ukoliko naiđete na nepredviđene zastoje ili usporenu vožnju, budite strpljivi i ne ulazite u rizična preticanja i obilaženja kolona. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, telefon operativnog centra 1987 vam je uvijek na raspolaganju. Svim vozačima želimo srećan put!